Da li ste znali da je Srbija jedina zemlja u regionu koja u potpunosti zadovoljava sopstvene potrebe za šećerom? Veoma smo ponosni na ovu činjenicu, jer je naša kompanija Sunoko sa proizvodnim pogonima u Pećincima, Vrbasu i Kovačici najveći proizvođač šećera u regionu i jedna od najefikasnijih kompanija u evropskoj industriji šećera. Šećerna repa će u odnosu na prošlogodišnjih 18.000 hektara ove godine biti posejana na 30.000 hektara, čime smo našu sirovinsku bazu uvećali za čak 70%. Mi uvek volimo da gledamo u budućnost, a u godini jubileja imamo jednostavan cilj – proizvesti 250.000 tona šećera. Na tom putu oslanjamo se na naše šećerane koje smo strateški razvijali kroz njihove dodatne vrednosti. U Pećincima koristimo postupak hromatografije koji omogućava izvlačenje dodatne količine šećera iz melase, čime se direktno povećava produktivnost. Biogasno postrojenje u Vrbasu, u koje je investirano 10 miliona evra, od 2022. godine proizvodi zelenu energiju koristeći nus proizvode iz procesa prerade šećerne repe. U Kovačici je započeta nova investicija od čak 33 miliona evra. Fabrika alkohola proizvodit će potpuno novi proizvod u asortimanu kompanije. Proizvodni kapacitet biće oko 30 miliona litara godišnje, a alkohol će se proizvoditi u 3 oblika: prehrambeni, farmaceutski i bioetanol. Naša ulaganja u istraživanje i razvoj doprinela su da i prošle godine prinosi na srpskim njivama budu iznad nivoa petogodišnjeg proseka. Šećerna repa je još jednom dokazala da je kraljica naših polja, a Sunoko je u preradi šećerne repe postigao maksimalnu efikasnost kojim se retko koji prerađivač u Evropi može pohvaliti. Zajednički cilj je dostići prinose Francuske, Holandije, Danske od 13 tona šećera po hektaru, u čemu ključnu ulogu ima Sunoko istraživačko-razvojni centar u Inđiji, u koji smo investirali više od 1 milion evra. Spremniji smo nego ikada, sa optimalno organizovanim procesima, uigranim timom, sinergijom svih sektora, da ostanemo oslonac domaće ekonomije i obećavamo da najbolje tek dolazi.